Dobro, Jesam, evo, nakon sve reći. da, pokrenuto je snimanje. Evo ga, dobar dan svima još jednom, dobrodošli na nacionalnu radionicu Danube Indeed projekta. Hvala vam još jednom na izdvojenom vremenu i nadam se da će evo ovih sati pol koliko smo predvidjeli biti vam zaista korisno i da ćete saznat zanimljive stvari i rezultate koje smo postigli na projektu tijekom ove 2 godine. Prvo da se predstavim, ja sam Mario Vašak, profesor na FER-u i u stvari voditelj sa FER-ove strane ovog našeg projektnog tima, a uz mene također važni dijelovi projektnog tima ovdje su s nama Ivan Grabić i isto tako Kristina Radoš-Cvišić. Uz Ivana vrlo važan i bitan element u razvoju ovog ključnog rezultata projekta, to je optimizacijski alat Danube Indeed model kojeg ću vam isto tako predstaviti, je i Filip Rukavina, ali on s nama nije danas zbog drugih obaveza. Isto tako i Antonio Carneluti. Evo, čisto da znate da je to bila jedna šira razvojna ekipa koja je omogućila ovaj ključni FER-ov rezultat na projektu. Pa evo, ja bih za početak vam najprije kratko izložio o čemu se radi na projektu. Podijelit ću ekran. I evo, možemo pokrenuti ovu prvu prezentaciju koju ću vam izložiti znači, osnovne koncepcije samog projekta. Sad, znači, Danube Indeed, u stvari ova čudna skraćenica Indeed dolazi od ključnih slova koje se pojavljuju u imenu, a samo ime je dosta dugo, spomenut ću ga samo jednom danas i dalje ćemo samo govoriti Danube Indeed jer je evo, dugi naziv, ali da ga kažemo, znači integriran decentraliziran koncept kojim se ponovno promišljaju energetski prometni sustavi temeljeni na obnovljivoj energiji u Dunavskoj regiji. I da odmah tehnički kažemo u glavu o čemu se radi. Dakle, korištenje u stvari ajmo reći viškova obnovljive energije, one koje je ili tehnički nemoguće utiskivati u mrežu ili je to ekonomski za proizvođača nepovoljno, pa se onda ti takozvani viškovi energije koriste u kombinaciji za punjenje električnih vozila, isto tako za elektrolizu, to jest dobivanje takozvanog zelenog vodika koji se onda može koristiti ili u prometu ili za dekarbonizaciju, inače teško dekarbonizabilne industrije. Pa ono što je ključno na projektu, dakle ne uvodimo neke nove tehnologije što se tiče bilo punjenja vozila, bilo proizvodnje vodika, nego uvodimo u stvari optimizacijski alat putem kojeg odlučujemo koja je najbolja kombinacija pojedinih tehnologija i kako one trebaju raditi tijekom godine. No, o tome će biti puno više riječi na narednoj prezentaciji, pa onda za sad toliko o tom osnovnom tehničkom konceptu. Sad, uz sam optimizacijski alat, vjerojatno i znate, Interreg projekti također žele zahvatiti i cjelovitije problematiku, pa se analiziraju isto tako pravni okviri. U ovom slučaju, znači na Danube Indeed projektu uključeno je 10 zemalja, spomenut ćemo ih malo kasnije, pa za svaku od njih obuhvaćeni su i pravni okviri, odnosno njihova analiza i analiza odgovarajućih ključnih političkih smjernica, dokumenata za svaku od tih 10 država. Te je također razmotreno naravno sve u kontekstu zelenog vodika i elektrolize i isto tako elektromobilnosti.
Bilo je obuhvaćeno i razmatranje odgovarajućih poslovnih modela, nekakvih inovativnih modela kojima bi se pospješilo ulazak ovih tehnologija u čim masovnije korištenje. Jel? I sad sve ove navedene tri cjeline se kombiniraju u strategiju za integriranu energiju i mobilnost koja se donosi na projektu zajedno sa različitim smjernicama. Također, dakle, na projektu su obuhvaćene različite lokalne zajednice u sklopu kojih je pilotiran i ovaj optimizacijski alat koji je razvijen projektom. Pa spomenut ćemo i te pilote nešto kasnije detaljnije, pa onda ovdje ih ne bih više trošio vremena da ih navodim, bit će navedene kasnije i u nešto više detalja predstavljeni piloti. I isto tako, znači, Interreg projekti uvijek sa sobom donose i odgovarajuća sociološka istraživanja, isto tako, dakle, uključivanje dionika iz javne uprave. Pa, dakle, također je na projektu bila provedena i odgovarajuća anketa u svim zemljama regije kako bi se, dakle, odlučilo i ocijenilo što su to ključni momenti koji za sada sprečavaju šire prihvaćanje ovih tehnologija. Pa vidjet ćete i osnovne rezultate iz te ankete, također ću vam ih predstaviti. I sad, što se tiče tko sve čini ovaj Danube Indit konzorcij, krenimo od jedinica regionalne lokalne samouprave koje su nam ujedno bile i pilotski partneri, pa ih vidite ovdje nabrojane. Potom, dakle, sveučilišta i instituti koji su, ajmo reći, tehnološki stručnjaci, i jedan od njih, sveučilište u Zagrebu, Fakultet elektrotehnike i računarstva, bio je zadužen i za ovaj razvoj optimizacijskog alata. Isto tako imali smo jedan istraživački institut vezan uz Tehničko sveučilište u Lincu, koji, dakle, je obuhvatio detaljnije ovu pravnu analizu politika, predstavnike različitih regija, odnosno specijalizirane agencije, razvojne agencije, energetske agencije koje se bave određenom regijom, pa možete vidjeti i njih nabrojane, i isto tako jednim dijelom te razvojne agencije onda su zahvaćale i ove ekonomske aspekte. Evo ga, to je, dakle, konzorcij i sami, dakle, projektni partneri, ima ih 12 iz 10 zemalja, vidite kako su raspoređeni u različite tipove. Dakle, imamo i sveučilišta, jedinice lokalne samouprave, tvrtke, nevladine organizacije, regionalne razvojne agencije. Jedan tipičan presjek za Interreg projekt, presjek tipova partnera, i isto tako, znači, uz ove glavne partnere, izvoditelje, bilo je uključeno i 9 suradnih partnera iz 6 različitih zemalja, koje su opet općine, jedinice regionalne lokalne samouprave i tako dalje, ministarstva, tvrtke, razvojne agencije. I evo, samo ovako zaključno za početak, znači, ukupan proračun projekta preko svih 12 partnera je 2,6 milijuna eura. Projekt, vidite, traje u stvari, evo, 2,5 godine, sad se približava svom kraju, sa krajem 6. mjeseca završava, i u njega je uključeno preko 40 izvoditelja na strani različitih partnera. Evo, toliko za sam početak o projektu, da vidite cjelinu, onda i u stvari, evo, to je nekakva onako sažeta najava o čemu ću sve pričati danas. A najprije bih svakako htio vam izložiti ovaj razvojni alat kojeg smo, dakle, razvili u okviru Danube Indit projekta, gdje je
FER imao u stvari tu glavnu razvojnu ulogu. Pa evo, da prvo kažem motivaciju za sam alat, da ga nekako pozicioniram što on radi i kako on dobro adresira situaciju sa energetskom tranzicijom u kojoj se sada nalazimo. U svakom slučaju, znači, nestalni obnovljivi izvori i iz energije sunca, vjetra i također elektromobilnost ključni su pokretači energetske tranzicije, ali i ključni, ajmo reći tako, poremećaji ovog klasičnog energetskog sustava koji uvjetuju da se on mora značajno promijeniti. I ono što je važno očitovanje ovih dakle poremećajnih ključnih elemenata jest da energetski sustavi postaju dakle sve dinamičnijima, odnosno ajmo reći dinamičnijima kao nikad prije i u tržišnom i u tehničkom smislu. Kad govorimo o tom tehničkom smislu, govorimo o situaciji da u nekom trenutku energiju nije moguće evakuirati iz prostora gdje ima previše u prostor gdje je trenutno nedostaje zbog ograničenja ovih prijenosnih i distribucijskih kapaciteta u mreži i naravno zbog toga razmatra se i različite alternative korištenja obnovljivih izvora, često ponekad i u smanjenu efikasnost, ali ispadne da je i to bolje od ove krajnje mjere, a to je dakle ograničenje proizvodnje iz obnovljivih izvora. Sad, ono što se događa sa aspekta nekakvih krajnjih čvorišta, odnosno sudionika na toj mreži, jest da zbog sve veće kombinacije tehnologija samo to čvorište u energetskom smislu postaje vrlo, ajmo reći, raznoliko i dakle prisutne su i potrošnja, proizvodnja i pohrana, kod kojih naravno pohrana naravno da je upravljiva, ali i potrošnja i proizvodnja poželjno je da budu upravljive. I u ovom projektu razmatrali smo, što se tiče upravljive potrošnje, mahom način kako se pune električna vozila koja uz svoje zahtjeve za punjenjem i dakle činjenicu da ih se ne mora puniti odmah kada ih se spoji na mrežu, osim ako je naravno zahtjev upravo takav, ona predstavljaju upravljivu potrošnju kojom se može značajno doprinijeti integraciju obnovljivih izvora energije, ali isto tako i smanjiti taj inicijalni problem koji elektromobilnost postavlja u elektroenergetskom sustavu, a to je dakle velika količina energije koja je potrebna, a isto tako vrlo stohastična sama ta potražnja za električnom energijom. Sad, terminološki ovakav jedan složen sustav u kojem imate i proizvodnju i pohranu i potrošnju, dakle možemo općenito reći da je to nekakvo čvorište energije. Ako je dominantna proizvodnja iz obnovljivih izvora, možemo govoriti da je to čvorište obnovljive energije, a ako je prisutna također i proizvodnja vodika, onda možemo govoriti o vodikovom čvorištu. Evo, znači, ali općenito da pojednostavimo terminologiju, možemo reći energetsko čvorište. Jel? Sad, kad se odlučuje na strani ovih krajnjih čvorova kako organizirati ovaj skup tehnologija, kako organizirati samu tu investiciju i kako da ta investicija radi u vremenu, dolazimo do niza pitanja koje je potrebno odgovoriti, u stvari na koje je potrebno odgovoriti simultano. Dakle, i koji skup tehnologija koristiti i kolike bi trebale biti veličine pojedinih komponenata, a isto tako ono što je ključno, dakle, potrebno je i odlučiti kako bi ovaj sustav trebao raditi kroz vrijeme
i to u vrlo dinamičnim, tržišnim, tehničkim i okolišnim uvjetima. Evo, znači, s obzirom da, kao što smo rekli, da energetski sustavi postaju sve dinamičniji i u pogledu tehničkog, dakle, načina njihovog ponašanja, dostupnosti, kapaciteta i tako dalje, a isto tako tržišno, onda to postaje vrlo, ajmo reći, teško za čovjeka da odluči na koji način u takvim vrlo dinamičnim uvjetima sustav treba raditi, s obzirom da imate i različite dinamičke komponente u samom tom sustavu, pa odluka koju donosite sada ima posljedicu ne samo za sadašnji trenutak, nego i za daljnje trenutke, i odlučivanje je dosta složeno. Jel? I dakle, u ovom tu spletu problema identificirali smo da odgovor na to kako dimenzionirati komponente čvorišta i na to kako bi one trebale raditi tijekom vremena, odgovor na ta pitanja treba donijeti odjednom, jer su to snažno međuzavisne odluke i taj odgovor donosimo optimiranjem i komponenata čvorišta, njihovih dimenzija i načina kako oni trebaju funkcionirati odjedanput. E sad, čim kažemo optimiranje, onda se najvjerojatnije većina pita, ok, ovako je reći optimalno, ali da definiramo po čemu je optimalno, moramo reći koji je cilj optimiranja i koja su ograničenja. Pa ovdje ono što je ključno reći je da je cilj u stvari ekonomski. U ovom slučaju on je maksimizirati uštede ili zaradu tijekom odabranog projektiranog životnog vijeka našeg ulaganja. Ovdje je to označeno sa NDL, DL od engleski Design Lifetime. Pri čemu, dakle, ako nemamo investiciju, onda su nam operativni godišnji troškovi OPEX no investment. Ako imamo investiciju, onda su to ovi OPEX investment. Naravno, oni bi trebali biti manji od OPEX no investment. I kada zbrojimo te uštede koje se događaju preko ovih NDL godina i oduzmemo od kapitalne investicije da sve skupa zaživi, onda dobijemo, dakle, koliko nam je ukupna zarada, ajmo reći, tijekom tih NDL godina, i to nam je cilj. Znači, po tome u stvari optimiramo. E sad, još samo da kažem što ulazi sve u taj OPEX, pa on kada je sa plus predznakom, onda ima opravdano ime OPEX, tako ga i ekonomisti zovu, a kad postane negativan u smislu da u stvari dakle, zarađujete zbog prodaje energije, prodaje vodika i tako dalje, punjenja vozila, onda taj isti termin kada je negativan možemo zvati zaradom. I vidite iz kojih se komponenata on sastoji, znači to je godišnji trošak razmjene tvari, odnosno energije. Kad ta brojka postane negativna, onda govorimo o zaradi, odnosno o tome da efektivno imamo prihod od te razmjene tvari, odnosno energije. Plus onda imate godišnji trošak održavanja opreme, isto tako prosječni godišnji trošak za zamjenu dotrajale opreme. E sad, također ono ključno ekonomsko ograničenje koje koristimo u alatu jest da želimo da ta investicija bude isplaćena u naravno roku koji je kraći od ovog design lifetime godina, to je rok otplate investicije, NPoff ga označavamo. I dakle, tijekom tog NPoff niza godina želimo da u konačnici dođemo u plus, da naše uštede u stvari nadjačaju inicijalnu ovu investiciju. E sad, uz ovo ekonomsko, dakle, rezoniranje, također, s obzirom na to da alat mora raditi tako da odlučuje i o načinu rada u vremenu, postoji niz tehničkih ograničenja. Ona čine u stvari otprilike 99% svih ograničenja. Ja bih rekao ovo ekonomsko jedno jedino, ali ključno naravno, ali ona također su dakle prisutna tako da možemo oblikovati rad ovog sustava u skladu sa nekakvim, naravno, zakonima očuvanja tvari, energije itd., znači onim fizikalnim zakonitostima da se sve odvija kako treba u tom procesu.
Sad, prije nego što evo pokažem detaljnije kako je izveden sam taj alat u sklopu Danube Indeed projekta, da navedem da je FAIR prije ovoga alata stvorio također dva alata, jedan vezan uz Interreg Central Europe Store for Hoods projekt, kada smo prvi put nešto tako radili i onda je to bila optimizacija kombinacije fotonapona i baterijske pohrane za potrošača, znači odjednom dimenzioniranje i određivanje načina rada za određeni potpis godišnjih potrošača. I također u okviru projekta Danube to Gas imali smo također razmatranje niza tehnologija, pretvorbe, biomasa, bioplin, biomasa, biougljen i tako dalje, sve što tu piše, s naglaskom na metanizaciju, utiskivanje isto tako ovog obnovljivog metana u mrežu i isto tako vezano s to bio je jedan znanstveni rad koji je ovdje polinkan. Sad, u paraleli zajedno sa Danube Indeed, FAIR je aktivan još na nekoliko projekata sa sličnom tematikom, u kojima razliku u stvari čini tehnološki skup, odnosno skup ovih tehnologija koje obuhvaćamo u optimizacijskom alatu. Pa kod znači, projekta HIEFRE, Interreg Central Europe projekta HIEFRE, naglasak je na više elektrolizatorskih tehnologija koje se kombiniraju odjednom, da se vidi znači, je li možda postoji potreba na nekoj lokaciji za različitim izvedbama ovih elektrolizatora, potom kombiniranje sa lokalnom obnovljivom energijom, otpadnom toplinom, viškovima iz bliske okolice, također baterijskom pohranom. Također bih naglasio projekte Načip i Naska iz dakle, serije i3, kod kojih u stvari tradicionalna rješenja, evo tu gore spomenuta već, kombiniramo sa specifičnim tehnologijama koje su vezane uz vodik sa visokim TRL-om, koje u stvari na tržište stavljaju, testiraju, pilotiraju regionalne inovativne tvrtke i sve se odvija u okviru pilot projekata Sjevernojadranske doline vodika ili NAV. Pa evo, znači sve je popraćeno linkovima, pa ćete moći naknadno isto tako, ako vas nešto više zanima, pogledati sami. Sad, za Danube Indeed model, znači skup tehnologija koje obuhvaćamo, evo ovaj sivi dio odnosi se na električnu energiju, od onog što je možda, ajde recimo, više specifično podložno optimizaciji, to je fotonaponski sustav, znači koji se optimira u više različitih konfiguracija, znači možete imati, ne znam, krov sa nekoliko orijentacija, svaki sa svojom površinom i onda odlučivati na koju površinu, koju snagu u kilovat pik fotonapona staviti. Potom imamo punionice električnih vozila kod kojih omogućujemo dakle upravljivo punjenje, a onda dakle sam unos u alat jest preko zahtjeva za punjenje gdje se kazuje znači sa kojim stanjem napunjenosti vozilo dolazi i kada ga treba napuniti na željeno konačno stanje napunjenosti. Pa je ono primjer ovdje upravljive potrošnje. Potom baterijska pohrana gdje se dimenzioniraju komponente baterije što se tiče energetskog kapaciteta i pretvarača snage što se tiče dakle samog kapaciteta tog pretvarača, koliko snage može prenijeti. Također može postojati nekakva fiksna električna potrošnja na lokaciji i fiksna proizvodnja već postojećih obnovljivih izvora. Pa znači sam alat može onda u stvari davati vam odluku kako nadograditi već postojeći sustav na lokaciji. Sad, dakle, uz ovaj električni dio, dakle, postoji i dio koji je vezan uz vodik. Ključna komponenta je elektrolizator, a on u stvari, dakle, integrira sve ostale tu energetske vektore i također materijale. Dakle, s jedne strane potrebna je električna energija, ali potrebna je i voda, priprema vode.
na odgovarajući način za elektrolizu. Potom proizvodi se naravno vodik kao glavni proizvod, kisik kao nus proizvod, pa u nekim slučajevima i on može biti dakle korišten i prodavan. Najčešće ispadne da se njega baš ne isplati prodavati jer je preniska cijena. A onda dakle taj sam vodik se komprimira pa se dimenzionira i odgovarajući kompresor i pohranjuje u spremnik pod visokim tlakom i iz tog spremnika nadalje možemo imati daljnju prodaju vodika. Ako je potrebno još povisiti tlak, onda još dodatan kompresor. I isto tako utiskivanje u mrežu, a može se znači koristiti i lokalno za ponovnu pretvorbu u električnu energiju. Često se ovaj tu ciklus izbjegava korištenja lokalno jer je vrlo neučinkovit, dakle i najčešće nema potrebe za njime, zaista morao bi biti vrlo specifičan skup tih nekakvih tehničkih, ekonomskih okolnosti da se isplati taj puni krug, ali znači dozvoljava se u alatu također da se i pokuša isplanirati sa njime, međutim najčešće ta kombinacija tog punog kruga ne isplati se. Jel? I isto tako znači postoji ova otpadna toplina koju razmatramo, za koju da bi ju se koristilo je potrebno investirati u izmjenjivač topline i nakon toga se ta toplina može koristiti ili za lokalno snabdijevanje nekakvih toplinskih potreba ili za utiskivanje u distribucijsku toplinsku mrežu. Sad, znači što se tiče korisničke strane, kako ovaj naš alat Danube BinDit model funkcionira. Dakle, postoji jedno grafičko korisničko sučelje koje ću vam samo ovako kratko prikazati preko slajda, a dalje ćete moći sami pogledati, preuzeti alat, vidjeti njegov user manual i tako dalje, vidjeti kako se s njim radi, pokušat ću objasniti ovo osnovno oko njega. Dakle, korisnik radi sa tim grafičkim sučeljem, preko njega zadaje svoj scenarij koji bi htio optimirati, pa malo kasnije ću više reći o tome što se sve podešava u scenariju. Dajemo velik broj tih predefiniranih ili default podataka za različite tehnologije, tako da se ne mora biti stručnjak za ta dosta šarolika područja tehnologije koja se pojavljuju u ovom punom tehnološkom postavu koji razmatramo, ali ako se neki parametar poznaje bolje od onog što se po predefiniranim postavkama nudi, korisnik prvo lako može promijeniti. Znači sve je dostupno za mijenjanje, svaki taj podatak. Samo što se nudi nekakav inicijalni radi toga da se lakše može pokrenuti optimizacija ako korisnik i nema ideje o svim parametrima. Također, znači, u pozadini nalaze se i ovaj optimizacijski model koji nam je ono stručno na što smo se u stvari fokusirali. On je, samo da kažem, znači jedan dakle, rješavač konveksnih matematičkih problema i cijeli taj optimizacijski problem uspijevamo formulirati kao konveksan optimizacijski problem. Sad, što to znači? To znači da u stvari je rješenje našeg problema jedan globalni optimum. Dakle, i taj globalni optimum ovaj optimizator uspijeva naći i nalazi ga relativno brzo za vrlo složene u stvari postave tih problema, gdje imate vrlo velik broj varijabli odluke, na primjer otprilike 50.000 u nekakvom standardnom postavu i otprilike nekakvih 100.000 ograničenja, znači nešto što je zaista, ajmo reći, zahtjevan problem, ali ono što bih htio samo naglasiti da nije nikakav AI iza, nije nešto što bi nešto kao pogađalo pa vam daje van neko rješenje, pa vam nekad da, pa vam nekad ne da. Nije to, nego je baš znači, nešto što radi egzaktno, traži jedan globalni optimum i nalazi ga. Jel? Jer koristimo dakle, vrlo pouzdane rješavače tih optimizacijskih problema koje mi nismo razvijali, nego znači, iste te koristi recimo i programski paket MATLAB. Pa dakle, to daje određeno jamstvo da ono što dobijete van je zaista pouzdan rezultat. Sad, dakle, ono što
je to grafičko sučelje u alatu, izgleda otprilike ovako. Nije previše fancy jer evo, znači to nije naš naglasak, ali evo nadamo se da će biti funkcionalno. Dakle, imate jedan jednostavan izbornik preko kojeg možete u jednom te istom tom dakle, projektu definirati više scenarija i za svaki scenarij s kojim radite najprije se definira skup tehnologija koje biste htjeli imati. Naravno možete ih uključiti i sve. Upravo i je ideja da čim više ih uključite, u stvari razmatrate širi skup tehnologija, izabrat će se ono što je za vas najpovoljnije. Tako da, dakle, samo ako nešto ne izaberete, onda se to definitivno neće izabrati, jel? Ali ako i nešto odaberete, ako nije ekonomski povoljno da se koristi, neće se koristiti, bit će nulirano, jel? Također, znači, odabire se lokacija gdje se planira ta investicija i nakon toga zadaje se niz parametara, recimo za spoj na mrežu, na primjer koje su mrežarine, koje su cijene za povećanje kapaciteta spoja na mrežu, pa koje su cijene od opskrbljivača za energiju i tako dalje. I to je naravno jako puno parametara koje teško da možete znati baš sve, ali naravno ako idete ozbiljno u investiciju, naravno da ih jako dobro znate. No, ako želite onako samo provjeriti neko rješenje, a niste baš upoznati sa svim parametrima, recimo ovdje se nude ti neki znači već predefinirani parametri. I isto tako nastavlja se dalje sa parametriranjem fotonaponskog sustava itd. Ali u smislu, ne da se kaže da on treba biti velik toliko i toliko, to će odlučiti optimizacijski alat, nego kažete parametar tipa koliko fotonaponski sustav košta po kilovat piku instalacije, i isto tako za vodik koliko košta po kilovatu, koja mu je učinkovitost i tako dalje. Znači takvi tehnoekonomski parametri se zadaju koji omogućuju u stvari dimenzioniranje i simulaciju tijekom cijele godine. Sad, sam alat kako se preuzima i pokreće. Evo ovdje je ta poveznica, naravno bit će dostupna prezentacija pa možete sam alat preuzeti i ovo je QR kod za tu istu poveznicu. Dakle, na toj poveznici imate neke osnovne informacije o alatu i pri dnu je ova zip datoteka. Mislim, mogu i otvoriti to da vidite kako izgleda. Znači, ovdje je ta zip datoteka sa alatom. I isto tako, dakle, možete si pogledati cijeli taj korisnički menu, user menu koji vam je na raspolaganju, gdje dosta detaljno o svemu tome tu piše što se radi u alatu, znači tu su zaista smo detaljno raspisali da bude jasno o čemu se radi i kako alat funkcionira, znači opisani svi ti tehnički komadi, svi inputi koji su potrebni da se unesu u alat, a isto tako sam alat ima ove tool tipove, pa ako čim neki parametar treba unijeti, možete samo sa ovim mišem doći iznad tog parametra, pa će biti opisano o čemu se radi. Ok, samo da se ja sad vratim natrag na prezentaciju. Tu sam. Dakle, kad se uzme ta zip datoteka, raspakiraju se, pokrene se exe datoteka, imamo poseban tip datoteke sa kojima taj alat radi. Ekstenzija je .indit i unutar takve datoteke može se definirati onda više scenarija. Svaki taj scenarij u stvari je jedna postavka svih parametara za optimizaciju energetskog čvorišta. Nakon što se jednom pokrene optimizacija, dobije se rezultati, scenarij, rezultati se zaključaju, može ga se udvostručiti, pa onda promijeniti neki parametar i pokušati ponovo, ali bitno nam je da znači, se čuva konzistencija. Jednom kad se proračun provede, onda više ne može se mijenjati baš u toj instanciji scenarija za koju je izvršen proračun. Ne može se mijenjati više nikakve parametre, ali može se scenarij duplicirati, nakon toga se opet mijenja što god se želi. I sad, znači, slijed korisničkih radnji u alatu bi bio sljedeći. Kad se god kreira ili uređuje već postojeći scenarij,
Odabere se skup tehnologije, odnosno komponenata koje će se razmatrati iz ovog punog tehnološkog postava, odabere se lokacija, potom se postave tehnički tehnoekonomski parametri za različite komponente i kao što sam rekao, ponuđene su opcije predefinirane vrijednosti, a njih se onda slobodno mijenja. Onda se postave tržišni tehnički uvjeti za razmjenu energije i materijala s okolinom, na primjer za vodik, dakle koliko je tržište dnevno spremno progutati vodika, po kojoj cijeni, na primjer 500 kg vodika za recimo 15 eura po kilogramu, ako govorimo o zelenom vodiku. Znači, te postavke možete mijenjati. Jel? Onda, dakle, postavljaju se ekonomski simulacijski parametri, pri čemu vremenska rezolucija za samu simulaciju prilikom optimiranja je od 1 sata do 1 dana, a duljina simulacije za cjeloživotno nadskaliranje u konačnici je od 1 dana do 1 godine. Naravno, preporučljivo je da bude u stvari cijela godina, tako da se nekakvi ti ponovljivi klimatski okolišni uvjeti uzmu u obzir u njihovom punom razvoju tijekom cijele godine. Jel? Onda projekt se spremi, odnosno sam taj scenarij, odabere se run optimization, pri čemu ako nešto je nekonzistentno u ovim parametrima koji su uneseni, na to se dobije nekakva poruka upozorenja, pa kad se to otkloni, ponovno se odabere run optimization dok se sve ne otkloni. Nakon toga, znači, optimizacija krene, čeka se da ona završi. To je otprilike nekoliko minuta i tu smo dosta ponosni što možemo reći da je to nekoliko minuta, jer smo zaista znači, imali i velik napredak u tome da cijeli taj optimizacijski problem se i brzo izvodi i da malo memorije zauzima, tako da se sam alat može izvoditi i u dosta složenim ovim tehničkim postavima, dakle na običnom laptopu, da nije potreban server. Do nedavno je upravo to bio slučaj, ali evo, znači tu smo u zadnje vrijeme u stvari dosta napredovali. Sad, dakle, nakon što ta optimizacija završi, onda se taj konačni rezultat može spremiti, analizirati, to isto tako izvesti u PDF za nekakve daljnje radnje. A ako se nešto želi promijeniti u tom scenariju jer niste zadovoljni rezultatom optimizacije ili želite testirati što bi bilo kad bi bilo sa još nekim parametrom promijenjenim, dakle u tom slučaju se scenarij duplicira unutar tog istog projekta, dalje se nastavi rad od koraka 1. Mijenjate što god želite i opet run optimization i tako dalje. Pa možete, znači, onda ispitivati situaciju u različitim scenarijima. Pa evo, ja ću ovdje vam pokazati jedan zgodan rezultat koji je proizašao upravo iz primjene ovog Danube Indit modela, a to je ono što nas u stvari sve dosta zanima, u kojoj konfiguraciji se zeleni vodik isplati, kad se isplati, pa evo da kažem nekoliko riječi o tome i nekoliko scenarija koji pokazuju kada on zaista nije nešto što je isforsirano unutra, nego je nešto što omogućuje da u konačnici stvar bude isplativa. No, ajmo vidjeti. Znači, recimo jedan scenarij u kojem se dozvole sljedeće tehnologije. Znači, fotonapon, baterijska pohrana, elektrolizator, korištenje otpadne topline također. Pri čemu su cijene električne energije dinamične. Znači, to je ono što, ajmo reći, predstavlja na duge staze realnost, jer velika dostupnost energije iz sunca sredinom dana nužno povlači za sobom činjenicu da tu energiju nećete moći prodavati baš po nekoj velikoj cijeni, jer će je biti u izobilju, a uvijek je to tako, kad nečeg ima u izobilju, onda mu cijena pada. I dakle, takve dinamične cijene redovito možete vidjeti kada pogledate na ovom tržištu danu naprijed i kada analizirate nekakve povijesne tijekove. Mi smo recimo uzeli za Hrvatsku za 2024. godinu taj profil day ahead cijena, pa smo onda na njih još dodali maržu opskrbljivača i tako dalje, da opskrbljivač može također zaraditi uz prisutne takve cijene i onda koristili upravo takve dinamične cijene električne energije, znači kod kojih se
Ma ne samo da se ne isplati utiskivati energiju iz fotonapona sredinom dana, nego je dapače i kontraproduktivno, nekad su te cijene negativne pa samim time gubite, jel? Što utiskujete u mrežu. Sad, zeleni vodik po dosta kritičnoj cijeni, ja bih rekao 15 eura po kilogramu kod same proizvodnje, da je dosta visoko, ali znači tu je bilo dosta testova, znači već ono recimo 12 eura po kilogramu nije davalo rješenje. Potom potražnja 500 kg po danu, ona i nije toliko bitna, može biti i manja pa je sve skromnije što se tiče elektrolizatora, ali evo ovdje je stavljeno na solidnih, znači pola tone po danu, što znači godišnje otprilike 182,5 tone. Bez ikakvih poticaja, znači bez toga da tražite nekakve, ajmo reći, postotke sufinanciranja od države za određene komponente vašeg sustava. Znači, alat i to dopušta, dakle možete selektirati određenu razinu poticaja ili za neke komponente, specifične postotke ili za sve komponente jednako. Ovdje znači sve na 0% bez ikakvih subvencija. Jel? Ono dalje što je, znači dozvoljen je samo izvoz električne energije u mrežu, to nam je bio način kako se osigurati da sigurno proizvodimo zeleni vodik, jer nikad energiju ne uzimamo izvana, jedino iz ovog fotonapona. Znači sva energija je lokalna pri proizvodnji vodika, pa je onda bio dozvoljen samo izvoz električne energije. Jel? I nije bilo nikakvog potrošača ovdje lokalno, znači čisto greenfield ulaganje u zelenu energiju. Jel? Vrijeme isplate investicije stavljeno je na 20 godina, također dosta velik period. Jel? I sad, ono što ispadne kao rješenje je vrlo zanimljivo i značajno, a to je da je u ovoj optimalnoj konfiguraciji, znači gdje ste samo rekli ja dopuštam da vodik bude dio konfiguracije, hoće li on biti ili neće, ovisi o tome je li on daje u stvari nekakvu ekonomsku korist ili ne, je li se isplati ili ne isplati. Ako biste mogli napraviti neku bolju kombinaciju u kojoj nema vodika, onda bi to taj alat napravio. Okay? Znači to je ono što je jako važno u samom alatu, da možete garantirati taj optimum, da nije ono što ste dobili neka slučajnost, nego je zaista najbolja konfiguracija koju se da složiti za ove dane tehničke uvjete i za dane parametre komponenata. Ono što ispadne, znači ovo je bio i maksimum te površine koja je bila na raspolaganju, znači jedno ogromno fotonaponsko polje, 15 MW pik, baterijski sustav isto vrlo značajan, 25 MWh, 4,8 MW, sve se to skalira na niže, ali i dalje znači opstoji ako ovdje dozvolite puno manje fotonapona na terenu. Jel? Onda, znači, spoj na mrežu 6,7 MW, elektrolizator 1,3 MW koji ne radi cijelo vrijeme punom snagom, dosta se to pazi kako radi i kad radi. Znači, proizvodi 139,5 tona vodika godišnje, dakle ne zadovoljava svu potražnju koju smo rekli da inicijalno postoji na tržištu, ovih 182,5. I spremnik vodika 570 kg. I zaista ispada ovaj povrat 20 godina, znači nije da ispadne na kraju nešto povoljnije. Ono što je ključno je da zaista ta optimalna konfiguracija sadrži zeleni vodik. I sad, kad recimo iz alata kažete ostavljam sve isto, znači napravite novi scenarij, kažete ostavljam sve isto, samo maki vam vodik, nema više elektrolizatora. I dalje imam fotonapon, baterijski sustav, dinamične cijene električne energije i kao rezultat dobijete za isti tih 20 godina povrata da ne postoji konfiguracija koja je isplativa u 20 ili manje godina. Što znači da je u stvari vodik koji je sad isključen iz ove optimizacije u scenariju 2 bio omogućitelj da znači investicija u stvari bude izvediva, ekonomski. Što je zanimljiv rezultat. Ali vidi se uz koje uvjete, dakle 15 eura po kilogramu dosta visoka cijena za zeleni vodik. I u konačnici samo da testiramo, znači još jedan scenarij koji kazuje da je i dalje onaj klasični ekonomski rezon prisutan. Ako biste se vratili na ove obične dvotarifne cijene električne energije, naravno može 15 MW pik fotonapona onda bez ičega. I spoj na mrežu 11,7 MW. To je ono što je najbolje za vas u tom slučaju. Znači u ovoj kombinaciji sa dinamičnim cijenama električne energije koje nas vjerojatno čekaju na odgovarajućem vremenskom periodu u budućnosti, dakle kombinacija fotonapon baterija postaje isplativa uz zeleni vodik. To je ona jedna od važnih poruka koje smo dobili iz ovog alata. I evo, ovo je osnovno o samom tom alatu. Pa
ako možda ima sad kakvih pitanja prije nego što krenem na druge tematike projekta, neke će još biti usko vezane uz alat jer smo imali dosta testiranja tog alata u različitim pilotskim sredinama, ali evo, ako ima možda sad nekih pitanja vezano za sam alat, da pokušamo odmah prodiskutirati i odgovoriti, pa onda bi nastavio dalje. Ok, tišina je. Nadam se da ovoga je to jedna pozitivna tišina. Ok, onda nastavio bih dalje, samo da provjerim jeste mi svi tu. Jeste, super, odlično. Nastavio bi onda dalje sa pilotima, da vam pokažem znači, u kojim sve konfiguracijama je ovaj alat testiran. Pa evo, najprije još jednom slajd koji vam je deja vu, već ste ga vidjeli, jel? Sad ću spomenuti imena tih naših pilotskih zajednica. Dakle, od sjeverozapada ka jugoistoku, to su nam Ruštorf an der Rot, u stvari općina u kojoj se nalazi i koordinator projekta, Tehnologie Zentrum Energie, iz Njemačke. Vidite, to je samo ovaj jugoistočni ćošak Njemačke, jel? Potom u Slovačkoj Senec, blizu Bratislave, u Mađarskoj Pakš, u stvari, dakle, grad sa jedinom mađarskom nuklearnom elektranom, vidite da i u grbu imaju ovaj atom, jel? Potom u BiH Derventa, u Crnoj Gori Ulcinj i u Rumunjskoj Alba Iulia. Sad, na koji način su bili organizirani ti piloti? Dakle, svaka jedinica lokalne samouprave je odabrala 3 ili neke i više, jer su bile zainteresirane za njih dodatno, za još, pa baš ću i te istaknuti kasnije, ali recimo 3 je bio normativ, ove vlastite pilotske konfiguracije, na primjer. To su bile, jedna od njih može biti fotonapon, baterijski sustav pohrane, elektrolizator, punjači, električnih vozila koji su povezani onda bilo sa različitim lokacijama, pa vidjet ćete bit će i nekakvo postrojenje za pročišćavanje otpadnih voda ili sa nekim zgradama, recimo rekreacijski centar, neki istraživački centar i tako dalje. Sad, općine su crple te svoje slučajeve iz svojih lokalnih razvojnih strategija, na što su ciljeve vezano za energiju, vezano za nekakve svoje, ajmo reći, akutne probleme koje žele riješiti u energetskom smislu. I svaka od tih onda konfiguracija bila je dakle unijeta u ovaj Danube Indit model DIN sa specifičnim tehnoekonomskim uvjetima i to ovako, znači gledali smo 3 različite godine, 2025, 2030, 2050, koje su predstavljale onda 3 scenarija, na primjer, recimo u 2025. 10 sesija punjenja električnih vozila, u 2030. se razmatra njih 30, možda nešto veća potražnja za vodik i tako dalje, u 2050. 100 sesija punjenja električnih vozila dnevno i tako dalje. I još dodatno, znači, za svaki od ta 3 scenarija razmatran je slučaj kad nema poticaja na opremu i kad je uniformno primijenjen postotak od 50% poticaja za svu opremu. Tako da to sve skupa onda, dakle, za svaku od konfiguracija nosi 3 puta ovih 2 varijante što se tiče poticaja, 6 scenarija i uz 3 različite konfiguracije sve skupa nekakvih minimalno 18 scenarija su razmatrale te različite općine. Pa ja ću sad za neke vrlo kratko spomenuti koje su sve bile konfiguracije koje su razmatrane, jer su manje više neka klasika, pa onda ne bih previše trošio na njih riječi, nego na neke specifične ću onda malo veću pažnju posvetiti. Recimo, kod kombinacije Banja Luka Derventa, znači evo ove su 3 konfiguracije razmatrane, fotonapon baterije za lokalnu potrošnju, fotonapon za punjenje električnih vozila i fotonapon i baterije i vodik
za izvoz električne energije i vodika. Pri čemu kod ovog vodika, znači bilo je moguće i dakle uvoz električne energije iz mreže, pa proizvodnja vodika, pa taj vodik onda nije bio baš zeleni, jel? Odnosno nije uvijek zeleni. Ok, onda kod Slovačke, Senec, vrlo slično, znači kombiniranje sa, ajmo reći, stvarima koje su dosta sigurne, fotonapon baterije za opskrbu energijom poslovne zgrade, koja ima i punjače električnih vozila, onda fotonapon za parkiralište s punionicama, odnosno fotonapon baterijska pohrana za jedno mjesto sa većom potrošnjom. Također Ulcinj je znači kombinirao fotonapon baterije za 3 različite zgrade, s 3 različite namjene. Jedna zgrada javne uprave gdje su probali nešto sa vodikom i hotel i bolnica. Alba Julia išla je više na geografsku raspodjelu, znači jedan sustav punionica u centru grada, fotonapon plus električna vozila. Bio je dijelom fotonapon postojeći, dijelom znači analiza se isplati dodati još šta za fotonapon. Onda prigradski poslovni centar, opet kombinacija novog postojećeg fotonapona, baterije i punjenje. I jedno, znači, ruralno područje gdje se pokušalo u nešto širu konfiguraciju i sa vodikom. Sad, znači, to su, za sad sam nabrojao 4, preostale 2 ću vam pokazati u nešto više detalja. Pakš je zanimljiv iz nekoliko razloga. S jedne strane, znači, primjena je bila malo, ajmo reći, nešto što ipak iskače iz uobičajenih već danas okvira, a to je bilo, znači, punjenje električnih autobusa za javni prijevoz u Pakšu. Znači, u Pakšu je već sad javni prijevoz nekakvih, ne znam, slagaću, ali možda, evo, recimo 7-8 ovih autobusnih linija izvedeno sa električnim autobusima. Dakle, oni su razmatrali, kao što vidite, i više od one 3 konfiguracije, jer znači, alat im se učinio zaista dobar i poklapajući sa onim što su dobivali kao analize od svojih lokalnih dizajnera, stručnjaka, jer zaista gledaju kako da si pomognu, budući da, znači, općini to punjenje električnih autobusa predstavlja dosta značajan trošak električne energije i razmatrali su različite opcije, jel? Inače, da kažem još samo za te autobuse, znači njihov ciklus punjenja je uglavnom noću. Jel? Znači, kada završi taj nekakav dnevni autobusni promet, kad sve te linije se pogase, onda se spajaju ti autobusi na punjači, recimo 10 sati, 11 sati na večer i pune se tijekom noći. I dakle, ne može se direktno koristiti fotonapon očito jer ga nemate u tom trenutku na raspolaganju, pa u velikom broju tih slučajeva oni su razmatrali baterijsku pohranu, ali isto tako ih je zanimalo upravo kako dinamično puniti same autobuse. Ok, i evo sad tu vidite nabrojane, da ih ne čitam, sve te konfiguracije koje su razmatrali. Ono što je dosta zgodno, znači gledali su i što donosi povećanje flote ovih autobusa, isto tako, znači, što donose ove dinamične cijene električne energije. Onda ovaj model energetske zajednice im je također bio zanimljiv, gdje su htjeli vidjeti, dakle, ako uzmu sve proizvodne kapacitete fotonapona što općina ima instalirane, odnosno grad, po različitim svojim zgradama, dakle, kako mogu to sve skupa iskomponirati čim bolje da tu energiju radije ne prodaju tijekom dana jeftino u mrežu, nego da i ju pokušaju preko modela energetske zajednice preusmjeriti u bateriju koja bi se onda koristila za punjenje autobusa po noći, gdje, kad sam rekao da je uobičajeno. Ok, i oni su sve skupa probali zaista puno scenarija, preko 60, od onih minimalno 18, i bili su zaista dosta zadovoljni sa rezultatima koje su dobivali iz ovog Danube-Indit modela i potvrđivali su u stvari neke njihove pretpostavke uz to što zaista su mogli vidjeti na koji način bi taj sustav trebao detaljno raditi tijekom godine u promjenjivim uvjetima,
da ispuni svoju funkciju čim bolje, da da nekakav optimalan ekonomski povrat. Jel? I sad, evo, neka od tih konfiguracija, na primjer, kombiniranje fotonapona trenutnih cijena električne energije bez poticaja sa 50% poticaja. Znači, uvijek se vidi u stvari, kad ide se sa 50% poticaja, nije da se vrijeme povrata baš skrati za 2, zato što se mahom sustav u toj svojoj potrazi za optimumom ohrabri i na ponešto veću konfiguraciju. Jel? Pa zbog toga nije samo vrijeme povrata podijeljeno sa 2, nego je ipak nešto dulje, ali uz bolji ekonomski učinak u konačnici. Jel? On se, kao što sam rekao, optimira alatom. Onda imate ovu situaciju fotonapon plus baterijska pohrana, gdje se vidi opet uz 50% poticaja porast i kapaciteta baterije i kapaciteta fotonapona. Jel? I vrlo sličan, znači, uzorak se ponavlja i ovdje. Onda kod dinamičnih cijena električne energije 16 autobusa vidite povećanje potrebe za ovom fotonaponskom instalacijom, većim kapacitetima baterija isto tako, znači uvjetovano ovim dinamičnim cijenama. I još bih pokazao Ruštor van der Rohe, jer oni su isto tako bili dosta, ajmo reći tako, inovativni u konfiguracijama i možda i dakle, imali neke koje su onako zanimljive za razmotrit, dakle, gdje bi sve vodik mogao i proizvodnja vodika mogla dobro doći. Pa, dakle, tu smo imali konfiguracije rekreacijski centar, kombinacija bazen sportska dvorana. Ajmo reći da je on onako klasika, ali ćemo pokazati rezultate koji se dobiju. Ono što je zanimljivo je ovo postrojenje za pročišćavanje otpadnih voda. Znate da je uz to postrojenje uglavnom vezan dosta velik teren uokolo, jer mora biti izdvojeno zbog i tih nezgodnih mirisa koji se šire iz tog postrojenja, mora biti izdvojeno iz neke urbane cjeline. I u tom slučaju, znači, postoji prostora za dosta fotonapona. S druge strane, postrojenja za pročišćavanje otpadnih voda dosta su veliki potrošači električne energije radi ovih cirkulacijskih pumpi za upuhivanje zraka u ta polja gdje se treba odvesti one biološki procesi za razgradnju, gdje se onda podržavaju bakterije da se razvijaju, da razgrađuju ove štetne komponente u otpadnim vodama. I za to je potrebno, znači, dosta velika količina energije za upuhivanje tog zraka. S druge strane, znači, dakle, postoji potreba za energijom. Povoljno je da u tom zraku koji se upuhuje u ta polja za biološki tretman otpadne vode imate čim više kisika. I tu se našla i zgodna primjena za ovaj kisik koji nam je kao otpadni proizvod kod elektrolizatora, pa ga se često ispušta u atmosferu. Ovdje je znači testirano i uz odgovarajuću cijenu kakva bi bila korisnost dodatna, znači kada bi se i taj kisik mogao upotrijebiti upravo za ovaj proces pročišćavanja otpadne vode. Naravno, lokalna potrošnja dosta izrazito postoji i također, znači, otpadna toplina zna biti zanimljiva za održavanje ovih dakle, digestatora u odgovarajućim uvjetima. I ovaj treći slučaj, zgrada Istraživačkog instituta, pa ništa specijalno, znači i tu već postoji PV, onda je dodan još dodatni PV, postoje već i punionice tamo, pa je i to, znači, još nešto upgradeano i dodana baterijska pohrana. Pa recimo za ovaj bazen i sportsku dvoranu, scenarij 2025. bilo je 10 sesija punjenja električnih vozila dnevno, kombiniranje, znači, fotonapona, baterijske pohrane sa time. Znači, vidite koliko je ovo stavljeno kao optimalna konfiguracija PV-a. U slučaju 0% poticaja, 50% poticaja, stalno se vidi nekako konzistentno uvećanje ovih kapaciteta kada imate te dodatne poticaje da se postigne ovaj ekonomski optimum. Isto tako i ova baterijska pohrana, vide se efekti u konačnici, znači
od 127 megawatt sati godišnje preuzeto iz mreže spadate na svega 31 megawatt sat jer ostalo ide iz ovog fotonapona. Vršna snaga pada sa 115 kW na 22 kW i relativno kratak period povrata za takvu konfiguraciju. Sve slično i za ovaj 50% poticaja, naravno, kao što sam već rekao, malo podebljane sve komponente i zbog toga nije baš vrijeme povrata podijeljeno s 2, nego je nešto veće. I za 2030. Znači, može se opet vidjeti dakle, uz veći broj sesija punjenja električnih vozila dnevno, to daje dodatan podstrijeh da se instaliraju dodatni kapaciteti fotonapona i baterijske pohrane. Sad za ovo postrojenje za pročišćavanje otpadnih voda, evo još bi to htio spomenuti kao zanimljiv rezultat iz tih pilota. Znači scenarij 2025. imali smo znači električna vozila, odnosno 10 sesija punjenja električnih vozila dnevno na toj lokaciji postrojenja. I sad vidite znači poprilično velik fotonapon zato što je i ovo velik potrošač. Godišnja potrošnja iz mreže je oko 245 MW sati bez ikakvih investicija. Sad uz taj fotonapon, baterijski sustav pohrane i elektrolizator koji je sa kapacitetom 172 kW instaliran ovdje. Znači sve skupa imate 13 MW sati promet sa mrežom. Jel? I ovaj elektrolizator proizvodi 14,5 tona godišnje vodika i ne proizvodi onako konstantno, jel, nego intermitentno u skladu sa dostupnošću fotonapona. I isto tako, znači, vrlo slično opet ovi poticaji imaju efekt da povećaju dakle, konfiguracije svih komponenata i u tom slučaju se postigne u stvari ovaj dakle, slučaj da više nemate nikakvu potrošnju iz mreže, odnosno da je sustav praktički autonoman. Jel? A povrat, znači u sustavu koji uključuje i vodik, jel? Sad žao mi je što ovdje nisam stavio točnu cijenu koju su uzeli za prodaju vodika. Znači povrat je bio ili 13 godina ili 8 godina. Jel? Evo, to je ovako kratak pregled pilota, znači iz projekta. Znači, puno više tih scenarija je razmatrano nego što sam ovdje mogao prikazati, ali evo nastojao sam nekako te najkorisnije istaknuti. Sad, dalje ono što bih vam još htio prenijeti, što je donekle vezano tehnički, ali već idemo polako prema ekonomiji, gdje su i naši partneri već i bolje plivali i mogli pokazati u stvari svoju inovativnost. To je dakle bilo dizajniranje odgovarajućih poslovnih modela koji bi uključivali elektromobilnost i isto tako vodik. Pa svaka država, svaka od 10 država sudionica je trebala dakle razviti jedan poslovni model. Ideja je pritom bila da se također i čim više koristi Danube Indeed model, ali s obzirom dakle da se model razvija u paraleli kada je došao i rok da se predaju ovi poslovni modeli, samo neke od država su mogle taj svoj poslovni model koji su dizajnirale testirati i kroz Danube Indeed model. Naravno, Hrvatska među njima, s obzirom da smo mi radili taj poslovni model za Hrvatsku, pa smo definitivno htjeli upravo reći da je pravi način testiranja različitih poslovnih modela da se koristi ovaj alat i da on upravo u tome nalazi svoju punu primjenu, da se testira dakle vrlo realno različite konfiguracije sa punjačima, sa zelenim vodikom. Pa većina u stvari partnera se odlučila na, rekao bih, konzervativne poslovne modele, a to je kombinacija fotonapon, električna vozila za koje je jasno da već i danas imaju
poprilično dobar ekonomski rezon i pokazuju dobru profitabilnost. Nekolicina partnera je išla onim, ajmo reći, poslovno težim putem, a to je da se istraže konfiguracije sa vodikom, jel? I da vidimo što se tu može postići. Jel? Pa evo, ja bih sad ovako vam pokušao izlistati što su sve naši partneri smislili kao poslovne modele, dakle, u različitim zemljama. Pa što se tiče Njemačke, znači to je bilo stvaranje jednog integriranog energetskog mobilnog ekosustava pretvaranjem velikih parkirališta, na primjer na sveučilištima ili općinama, u multifunkcionalna energetska središta. Pri čemu, znači, imamo proizvodnju solarne energije sa dvosmjernim sustavima vehicle to grid. I inače, taj vehicle to grid dosta je naglašen na projektu i doći ću do njega i kod ovog pravnog okvira. Da, znači, kao mogućnost koja vjerujem da će doći tek sa nekom masovnom instalacijom elektromobilnosti, ali istraživalo se također i nju. Mi smo ju naravno kroz alat također omogućili, jer nam nije problematično i omogućiti taj drugi smjer, dakle izvoza iz vozila u mrežu, ali znajući da to ima sa sobom i neke, pa u najmanju ruku, problematične reperkusije za same vozače, ali naravno kad se dovoljno plati sve se može. Jel? Ok, znači imamo ovu proizvodnju solarne energije s tim vehicle to grid također, i električna vozila djeluju kao mobilne skladišne jedinice za regionalnu mrežu. Ok, Austrija je išla nešto drugačije, ona je htjela analizirati nešto sa dijeljenjem automobila, sa car sharingom, i oni su, dakle, razmatrali flotu od 200 baterijskih električnih vozila koja omogućuje mobilnost tijekom dana i opet služi kao distribuirano skladište energije za elektroenergetsku mrežu u vehicle to grid modu. Potom Slovačka, opet, dakle, fotonapon i električna vozila, modularne PV nadstrešnice koje redefiniraju parkirna mjesta kao multifunkcionalna mikroenergetska središta. Osim funkcije proizvodnje energije iz solarne energije, punjenja vozila, integriraju neke pomoćne usluge poput punjenja bicikala, Wi-Fi pristupnih točaka, ormarića za pakete, informativnih prikaza, znači različitih stvari koje zahtijevaju određeno energetsko napajanje, a ovdje, znači, ga bi trebalo biti u izobilju, jel? Ok, onda dalje Rumunjska, stanica za punjenje autobusa, gdje električni autobusi djeluju kao mobilni spremnici energije i opet višak energije se vraća u gradsku mrežu i nekako sa onim realnim caseom iz Pakša koji smo razmatrali. Evo, ne znam, znači to bi zaista trebalo biti puno više autobusa nego što je linija, pa da ispadne da imate priliku i tako nešto raditi, ali evo, takav je bio razmatran poslovni model. E sad, Srbija je jako zanimljiv jedan poslovni model, u stvari značajan, ja bih rekao, primjer za cijelu regiju. Znači, to je bila investicija u zeleni vodik za koju se zna da nije rentabilna u ovom trenutku, ali, znači, entuzijast u stvari sa dovoljnim kapitalom, dakle, postoji u Srbiji koji želi biti predvodnik u zelenom vodiku i ide u to neovisno o tome što su trenutni ekonomski pokazatelji negativni. Pa, dakle, onda naši partneri iz Srbije, s obzirom da su imali dosta blisku interakciju sa glavnim projektantom tog postrojenja, mogli su napraviti jedan također fini poslovni model koji realno u ovom trenutku nije davao pozitivne pokazatelje. Pa se uvijek taj projektant zezao kada je koristio naš alat da je uvijek dobivao same, on to zove krumpirima, znači same nule, jer mi naravno smo napravili alat da da rezultat onda kada se korisniku isplati, a ne da mu da rezultat sa minusom. Jel? Pa evo, znači uglavnom poslovni model sa proizvodnjom zelenog vodika bit će negdje na autocesti
Sad se više ne sjećam, Stara Pazova, Nova Pazova, znači negdje od Beograda prema Vojvodini, znači bit će ta prva stanica za punjenje vodika, zelenog vodika. Ok, dalje, Češka također težim vodikovim putem su išli. Razmatrali su proizvodnju zelenog vodika za regionalne lokalne operatere javnog prijevoza kako bi integrirali vodikova rješenja u svoje flote. Sa strane Češke, znači, partner je bila regionalna razvojna agencija u Južnoj Češkoj. Onda ovako, Crna Gora, modularne nadstrešnice također za automobile, prekrivene su sa PV-om, ali znači, u Crnoj Gori su razmatrali da ne bi samo rješavali čisto energetske probleme, nego i probleme općenito sa parkiranjem u znači, mediteranskim mjestima sa vrlo uskim ulicama, gdje bi znači, u takve nadstrešnice ugrađivali odgovarajuća IoT rješenja za rezervaciju parkinga i tako dalje, da vozači imaju bolju informaciju gdje ima mjesta, gdje nema mjesta, da se smanji gužva, jer zaista tijekom turističke sezone tamo je vrlo živahno, jel? I promet, nažalost, dosta u kaosu. Ok, onda BiH išli su putem u stvari razvijanja rješenja za tvrtke koje, dakle, omogućuju institucijama prijelaz na električna vozila, daju cjelovita rješenja za nabavu, analizu financiranja, instalaciju punjača, upravljanje flotom i tako dalje. Znači razvoj isto tako solarne energije za zeleno punjenje. Dakle, nekakav ključ u ruke sustav za tvrtke koje bi htjele prijeći na zelenu mobilnost. Onda Mađarska, znači povezivanje zelene mobilnosti, obnovljivih izvora vlastite potrošnje u općini. Dosta je tu bilo naglaska i na modelu energetske zajednice sa ciljem elektrifikacije lokalnog javnog prijevoza. Evo, kao što ste već upoznati, Pakš je imao tu lijepu situaciju da smo mogli razmatrati dakle, punjenje električnih autobusa. A što se tiče Hrvatske, u stvari naša ta, ajmo reći, greenfield investicija koju smo razmatrali bila je upravo ona koju sam vam pokazao kao primjer korištenja Danube Indeed modela, gdje se pokazalo u kojoj konfiguraciji zeleni vodik se trenutno isplati, sa kojim periodom povrata, sa kojom cijenom plasmana na tržište i tako dalje. Naravno, sad to može biti početna točka za daljnja razmatranja šta bi se dogodilo ako bi postojali poticaji, jer tamo je bilo sve sa 0% poticaja, znači bez subvencioniranja države. Dakle, može se dalje razmatrati u različitim smjerovima od te konfiguracije koja znamo da je živa, koja znamo da je isplativa. Jel? Ok, i pri tome ono što smo vidjeli da ako koristimo ove dinamične cijene, sam PV i baterije ne mogu se iskonfigurirati na isplativ način. Realne dinamične cijene, dakle, i sa ENCO-E za 2024. godinu. Dobro, to je što se tiče poslovnih modela. Brzam dalje da vam stignem ispričati sad ove stvari. Sad slijede još sociološke stvari i nešto analize pravnog aspekta, stvari u kojima ja baš i nisam previše stručan, pa ćete mi oprostiti što ću manje više ne biti previše inovativan i čitati ono što piše na slajdovima, ali ajde još ovu analizu prihvaćanja, to je nešto što vam mogu donekle svrsishodno objasniti. Evo ovako, znači u sklopu projekta, s obzirom da se radi o Interreg projektu, znači to nije projekt gdje samo gledamo nekako tehnički i ekonomski, gleda se dosta i sociološki i zanimale su nas kao konzorcij i određene prepreke prema prihvaćanju tehnologija koje su u srži interesa samog projekta, znači to su obnovljivi izvori, elektromobilnost, vehicle to grid i isto tako zeleni vodik. Jel?
Pa najprije da vidite da je analiza provedena širom Dunavske regije. E sad, brojke su vrlo okrugle. 5000 ispitanika i 500 po partnerskoj zemlji. I sad da se ne čudite, ja sam isto pitao partnere, rekao kad ću ja to morat nekom prezentirati, kad vidim ovako okrugle brojke, ne znam, jel će mi neko vjerovati da je to zaista tako, ali oni su znači to subkontraktali i znači doslovno ti koji su obavljali anketu za njih, oni su ciljali ovakvu finu distribuciju i po spolu i po dobu i tako dalje, po spolu, dobi itd. Znači i kad su dobili 500 odgovora u određenoj zemlji, to je bio kraj ankete. Tako da su zaista imali ovakvu distribuciju kao što je. Dakle, bila je vrlo ciljana anketa. Jel? Evo, znači, vidi se raspodjela i po obrazovanju i po mjestu stanovanja i tako dalje. Pa predstavlja nešto, ajmo reći, reprezentativno. Broj pitanja je bio 19, znači ove godine rađena anketa, ali nećemo sva pitanja, nego samo ona najzanimljivija. Pa sad idemo ovako, znači, evo, fotonaponski sustav. Pitanje je bilo posjeduje li vaše kućanstvo trenutno fotonaponski sustav za proizvodnju električne energije. 21% ispitanika je odgovorilo da, ostali ne, ili neki su imali ovo blagu zelenu varijantu, a to znači da žive u više stambenoj zgradi gdje imaju fotonapon. Jel? Ok, i vidite raspodjelu po državama i gdje su nam najveće količine fotonapona u smislu po glavi, jel, stanovnika. Prvo vjerojatno to dobro ocrtava i stvarnost. Evo. Nadalje, znači, mišljenje o proizvodnji električne energije pomoću PV sustava, pa otprilike 3/4 je ili pozitivno ili vrlo pozitivno i dosta slično je to po zemljama, vrlo mali postotak njih sa negativnim mišljenjem o fotonaponskoj tehnologiji. A što se tiče, znači, nekako percepcije glavnih prepreka za instalaciju vlastitog fotonaponskog sustava, zaključak je da su to visoki troškovi kupnje, nedostatak subvencija. Jel? Dakle, najniža barijera je ova nekakva društvena prihvaćenost. Evo, i tu možete vidjeti po različitim tim komponentama koje su bile dane ispitanicima kao moguće na izbor što ih sprečava. Dakle, vidite njihov odabir, dominantno je ovaj high purchase costs. Ok, onda dalje e-mobilnost vehicle to grid. Ima li vaše kućanstvo automobil, koji tip motora, i ovo što se tiče električnog vozila, dakle, to su ove zelene. Dakle, dosta malo ispitanika za sad ima vlastito električno vozilo. Čini se i dosta velik postotak onih koji nemaju, ok, ne znam, možda mlađa populacija ili stara populacija, ne znam. I isto tako, znači, mišljenje o električnim vozilima u ovom trenutku, pa ono pozitivno, dosta pozitivno, tu su negdje malo pre 10%, ima i ovih neodlučnih i isto tako nekakvih 17 koji imaju negativno mišljenje. I uglavnom, koliko možete vidjeti da su ta negativnija mišljenja tamo gdje je i tih električnih vozila više, jel? A to su Njemačka i Austrija. Ok. Onda glavni razlozi koji bi vas mogli spriječiti u korištenju ili podršci električnim vozilima jesu visoka cijena, ograničen domet, to se percipira kao najveće prepreke, a najniža prepreka nekakav ograničen izbor modela takvih vozila. I vidite sve ove druge opcije kako su prošle kod različitih ispitanika. Dakle, ovo je grupirano sve skupa, jel? Svih 5000 ispitanika na jedan graf. Nadalje, jeste li prije ovog istraživanja ikad čuli za koncept vehicle to grid, znači pri kojem električna vozila mogu vraćati električnu energiju u mrežu. Evo, ako nisu čuli do sada, onda su čuli u pojašnjenju ovog pitanja. Znači, dosta njih u stvari nije se susretalo s tim konceptom, a relativno mali broj je čuo za njega i razumije ga. Jel?
I je li to dobra ideja? Također pitanje i većina se slaže sa time, a 8% se ne slaže sa tom tvrdnjom. Vjerojatno dosta velik broj onih koji jesu upoznati sa time, ja bih rekao. Jer je bio i to relativno malen postotak, pa onda kad gledate da ih je 13% upoznato, a onda, znači, vjerojatno među njima je ovih 3% i ovih 4, znači nekakvih polovica, baš nisu presretni sa tim konceptom. Ok, i što se tiče vodika, dakle, gotovo svaka osoba je čula za vodik, valjda nekad u kemiji, i onda da li znaju da se vodik može koristiti kao gorivo ili rješenje za pohranu energije. Dakle, 3/4 da, otprilike, a 20% nije svjesno ove činjenice. Onda, dakle, što se tiče dalje pitanje kako općenito procjenjujete upotrebu vodika kao nositelja energije, pa dakle, više od 50% ih ima pozitivno mišljenje, neki su neodlučni, a relativno malen broj ih ocjenjuje vodik negativno. Onda ocjena izgradnje postrojenja za proizvodnju vodika, stanice za punjenje vodika u vašem području. 50% ispitanika ocjenjuje dakle to kao pozitivno, a relativno malen broj kao negativno, što je dosta ohrabrujuće. Jel? I sad, koje su glavne prepreke povezane s vodikom? Jedno je, znači, nedostatak infrastrukture, drugo su sigurnosni problemi koje također javnost percipira i također nekakvo ograničeno iskustvo sa vodikom do sada, a relativno mala prepreka je bila učinkovitost, jel, samog procesa pretvorbe električne energije u vodik. Ali značajan udio također nije mogao suditi niti o jednoj prepreci zbog problema sa poznavanjem ove same tehnologije. Pa evo, to je znači sažetak ovoga javnog mnijenja oko vodika i nadam se da ulazim u tajming i da vas ne gnjavim još jako dugo. To je pravna analiza. Tu sad, znači, doslovno se moramo ograditi jer, dakle, u stvari nismo pravni stručnjaci, ali evo, iščitat ću ono što su drugi partneri koji su, dakle, stručni u tom području zaključili tijekom projekta. Prvo da kažem koja je bila svrha obavljene ove pravne analize na Danube Bindit. Znači, naglasak je bio na političkim i pravnim okvirima za zeleni vodik i za dvosmjerno punjenje. Trebalo je procijeniti nacionalni pravni okvir u svakom od dakle, partnerskih okruženja, u svakoj od država i razviti nekakav komparativni pregled radi olakšavanja u konačnici prekogranične suradnje i uočavanja koje su zapreke eventualno za prekograničnu suradnju u pogledu obnovljivih izvora zelenog vodika, elektromobilnosti. Pri tome, znači, uzeti su u obzir ovi ključni strateški pravni okviri Europske unije, zeleni plan, strategija vodika, REPowerEU, također zakon o klimi sa zahtjevom za klimatsku neutralnost do 2050. sa 55% smanjenjem neto emisija do 2030. I također direktivom o obnovljivoj energiji koja postavlja obvezujući cilj udjela obnovljive energije u ukupnoj potrošnji 42,5% do 2030. godine. Sad, ono što je znači, zanimljivo kad se sve ove partnerske države posvaže u nekakvu komparativnu analizu s obzirom na nacionalnu vodikovu strategiju, nadalje nekakav akcijski plan vezano s tu strategiju, nekakve specifične ciljeve,
strategiju mobilnosti, korištenje alternativnih goriva, definiciju u zakonodavstvu spremnika energije i isto tako definicije ovog dvosmjernog sustava punjenja električnih vozila. Evo, za Hrvatsku, pa ne znam, pravno možemo reći da stojimo ok što se tiče ove nacionalne strategije za vodik, ona je donesena, donesen je i akcijski plan. Strategija za mobilnost ne postoji kao takva u posebnom dokumentu, ali dio je nekih drugih dokumenata. Također se prepoznaju i ova alternativna goriva, definirani su i spremnici. Nemamo ništa za sad, ok, možda i tu mogu reći novinu za dvosmjerno punjenje, ono što znam da trenutno za usklađenje sa EBRD, znači, zapravo ne, oprostite, nije EBRD, nego EPBD, Energy Performance of Buildings Directive, Ministarstvo graditeljstva kod nas također u novom setu zakona koji samo što nije ugledao svjetlo dana, također znači, raspoznaje već i ove dvosmjerne punionice, zato što pišu u EPBD-u pa moraju pisati kod nas. Mahom. Ok. Ajmo vidjeti sad, znači, koje su bile identificirane prepreke za provedbu. Regulatorni nedostaci u nekim državama, znači nije još uspostavljena ova pravna definicija za spremanje energije, unatoč zadanim rokovima EU-a. Potom različiti su nacionalni prioriteti, regulatorni standardi, što je naravno za očekivati, pa to ometa prekograničnu infrastrukturu i suradnju. Infrastruktura neujednačeno razvijena za alternativna goriva u različitim državama. I vodik sazrijeva, ekonomski doprinos dvosmjernog punjenja ostaje manje siguran, pa vidi se da još i nije baš i pravno prepoznat toliko. Potom, znači, sami zaključci te pravne analize, znači da je potrebna jasnoća regulatornih okvira da bi se privukla ulaganja i da bi sve skupa bilo ekonomski funkcionalno. Nekolicinu škaklja i definiranja ovih spremnika energije koji moraju biti tehnološki neutralni, da uključuju također i elektrolizatore i električna vozila. Potom postoji hitna potreba za usklađivanjem kompatibilnosti upravljanja infrastrukturom između zemalja EU, zemalja izvan EU, da bi se osiguralo nesmetane prekogranične i protok energije i transport. I za kraj preporuke za nekakve političke smjernice za dalje vezano za zeleni vodik i elektromobilnost. Prvenstveno, dakle, vodeći se ovim analiziranim nacionalnim okvirima, EU strategijama, provedeni su i intervjui sa dionicima u različitim zemljama, recimo u Hrvatskoj sa predstavnicima Agencije za ugljikovodike. Potom su pregledani modeli najboljih praksi za uvođenje na tržište i korištenje novih tehnologija. Sad, za integraciju vodika, znači pravne i političke preporuke jesu da je potreban jedinstven, jasno definiran pravno obvezujući naziv za zeleni vodik, kako bi se stvorio kompatibilan pravni okvir preko granica. Znamo da je taj okvir još uvijek dosta zahtjevan i na razini samih dakle, EU direktiva, a onda još i različiti smjerovi različitih država da se proširi zeleno u različitim smjerovima rezultiraju da još sve nije baš harmonizirano. Jel? Potom, čim nekako jače, agresivnije treba vodik biti vidljiv, razumljiv u svakodnevnom životu da bi se potaknulo povjerenje, prihvaćanje. I potrebno je promicati postupan razvoj nacionalne infrastrukture za vodik, uspostaviti ciljane programe prijenosa znanja. Za e-mobilnost Vehicle to X, dakle, potrebni su usklađeni tehnički propisi, ključni za razvoj interoperabilnih infrastruktura, skaliranje prekograničnih usluga e-mobilnosti.
Također, vidljiva, pouzdana, transparentna infrastruktura za punjenje je ključna za povećanje prihvaćanja, tako da ljudima bude jasno da je ona dostupna, jer vidjeli smo da je i ona jedan od glavnih znači spoznatih problema za šire prihvaćanje e-mobilnosti. I isto tako privlačni okviri ekonomski, dakle za dulje pruge, znači ne samo izravne subvencije, nego i neki, ajmo reći, poticaj tijekom životnog vijeka kada se koriste ta električna vozila. Što se tiče nekako istaknutih preporuka po državama, ja sam istaknuo Hrvatsku i Mađarsku ovdje, jer su te preporuke vezane za vodik. Kod Hrvatske za povećanje uloge u jadranskim srednjoeuropskim koridorima, znači Slovenija, Mađarska, LNG terminal na Krku, zahtjeva se usklađenje, odnosno potrebne su usklađeni standardi miješanja vodika, isto tako koordinirano planiranje infrastrukture za privlačenje privatnih ulaganja, omogućavanje prekogranične trgovine vodikom. U Mađarskoj, dakle, postoji na razini regulative dopuštenje uvođenja vodika u kontroliranim uvjetima u plinsku mrežu. Ne postoji još uvijek jedinstven zakon, također niti certifikacija, niti jamstvo znači certifikacija i jamstvo podrijetla, isto tako ograničenja miješanja, oni su svi nedefinirani. Sad, ja sam ovako, dakle, na preskokce objasnio nalaze iz ove pravne analize, međutim, znači, evo, još nije zadnja riječ na projektu rečena vezano za tu pravnu analizu, i ako želite dobiti bolji uvid od onih koji vam to mogu bolje i stručnije objasniti, imamo još i međunarodnu radionicu pred nama upravo o tim političkim smjernicama sa pregledom nacionalnih političkih smjernica za zeleni vodik i elektromobilnost za svih 10 država sudionica u Danube Indeed projektu. Ovdje su sad navedene koje jesu. Ta radionica bit će 9. lipnja 2026. od 9:30 do 11:30 i da biste sudjelovali trebate se prijaviti preko ovog obrasca. S obzirom da će svi materijali biti dostupni, tako ćete moći ovu poveznicu upotrijebiti i prijaviti se na radionicu ako vas taj aspekt političkih smjernica zanima. Naravno, svi ste pozvani da se registrirate i sudjelujete, a ovo je taj okvirni sadržaj te radionice. U stvari, evo, ja bih time zaokružio ovaj materijal koji sam vam htio izložiti. Još ovako za kraj dvije stvari. Dakle, i naravno, ja ću onda naravno dati prostora i raspravi i pitanjima, ali evo u komadu još dok govorim. Dakle, također na projektu smo obavezni provesti i anketu o dakle, zadovoljstvu sa izloženim materijalima na radionici, znači jesu li vas neke teme intrigirale ili ne. Ona može biti anonimno popunjena, možete dati svoj kontakt ako želite da vas po nekom pitanju dodatno kontaktiramo ili općenito želite dati kontakt, pa ćemo vas nakon radionice zajedno sa materijalima s radionice kontaktirati i sa tom anketom. Također, ako imate interesa za dakle, korištenjem ovog Danube Indeed alata, on je naravno javno dostupan i besplatan je za korištenje. A ako želite još također i neku dodatnu interakciju sa nama, neka dodatna pojašnjenja, bit će nam drago.
Ako vidite neku perspektivu dalje za korištenje tog alata, za nekakvo njegovo daljnje unapređenje u nekakvoj zajedničkoj interakciji, ili po nekom drugom aspektu koji je bio spomenut ovdje danas, onda bi vas također pozvali da zajedno sa nama potpišete jedan, znači, dosta pravno labav dokument, ali to je Memorandum of Understanding, koji će nama u stvari značiti na projektu najviše radi toga da smo dobili odgovarajući interes lokalnih dionika. To nam je jako važno, pa će nam biti jako drago ako ćete biti dakle spremni i voljni obaviti taj formalni korak. Naravno, on nas ne sprječava da surađujemo ako ga i ne želite potpisati, ali evo dosta bi nam pomogao i nekako formalizirao moguće neke daljnje korake, možda zajedničke prijave na projekte i tako dalje. Evo, ja bih tu stao. Prekoračio sam 5 minuta, što je za mene ok, nisam puno. I pitao vas, možda imate još kakvih pitanja, nešto što biste htjeli prodiskutirati. Evo, ja ću zaustaviti dijeljenje. Dakle, ako ima nešto vezano za Danube Indeed projekt ili model, naravno, ako nema dodatnih pitanja, u ovom trenutku nije nikakav problem da nam se javite i naknadno. Poslat ćemo, dakle, svima registriranima za radionicu i ove, ajmo reći tako, prosince, odnosno snimku današnje radionice, zajedno sa dakle materijalima s nje. Sve ove prezentacije ćemo također podijeliti s vama, tako da možete ih dalje analizirati u miru ako želite. I također ćemo poslati link na popunjavanje ankete. Bićemo jako zahvalni ako nam date vaš feedback. I dodatna točka, evo, Memorandum of Understanding kao nešto što ćemo biti jako sretni ako biste bili spremni na ime neke buduće suradnje potpisati. Naravno, modificirati kako god želite taj tekst unutra. Poslat ovaj defaultni tekst, pa možemo onda dalje od njega krenuti. Ako želite intenzivniju suradnju i nekako da bude formalizirana. Dobro, evo, jel ste se u međuvremenu domislili nekom pitanju ili niste? U redu. Ako ne, evo, hvala vam puno svima na izdvojenom vremenu i na sudjelovanju i nadam se da ostajemo dalje u kontaktu. Evo, u skladu s ovime što sam rekao, poslat ćemo i e-mail prema svima vama. Evo, puno hvala još jednom i nadam se da se skoro čujemo, vidimo i interagiramo po ovim zanimljivim pitanjima. Hvala puno. I doviđenja svima. Doviđenja.